Ukaz broj 1-72 predsjednika Republike Srbije od 18. novembra 2025. godine. Na osnovu člana 112 stav 2 Ustava Republike Srbije, člana 17 tačka 9 i člana 61 Zakona o Vojsci Srbije, vanredno se unapređuje u čin general majora, brigadni general Vitezović Milijana Mile, načelnik Uprave za telekomunikacije i informatiku J6 Generalštaba Vojske Srbije. Unapređuje se sa danom donošenja ukaza predsjednik Republike Aleksandar Vučić. Ukaz broj 1-73 predsjednika Republike Srbije unapređuje se u čin general majora, brigadni general Furundžić Vujadina Željko, komandant garde Generalštaba Vojske Srbije. Unapređuje se sa danom donošenja ukaza predsjednik Republike Aleksandar Vučić.